Grad Kecskemet beleži najdinamičniji razvoj u odnosu na ostale gradove u tom delu Mađarske. Poznat je po Mercedesovoj autoindustriji, po fakultetskom kampusu, dešavanjima iz oblasti kulture, a naročito po razvoju banjskog turizma. Poseban akcenat ćemo staviti na sagledavanju potencijala Niške banje, jer kao što znate, Mađari su u ovoj oblasti jedni od lidera u Evropi i značajno će biti da ih upoznamo šta je to što naša banja može ponuditi, koji su potencijali banje i šta je to grad spremio potencijalnim novim investitorima. Mađarska je bogata lekovitim banjama u koje je poslednjih 10 godina puno ulagala. Ta sfera, ističu gosti, ima potencijal za razvoj. Mi sad trenutno imamo više od 300 takvih banja koji su privatizovani i u privatnim rukama su u Mađarskoj, koji su finansirani i razvijani iz evropskih fondova ili iz državnih fondova ili iz privatnih fondova. I faktički mi smo, posle naših konsultacija sa gradom Niša, mi smo stupili u kontakt sa tim privatnicima i razvojnim centrima koji su zainteresovani na tu temu. Mi smo danas došli ovde da to sve da pogledamo i da započnemo pregovore i pripreme na toj temi. Razvoj Kečkemeta, koji sa okolinom ima 250.000 stanovnika, počeo je 2008. godine, kada je lokalna samouprava snizila opštinski porez sa 2 na 1,6% kako bi privukla strani kapital. Mercedes fabriku počinje da gradi 2012. i u njoj zapošljava 10.000 radnika. Za njih i za upravu fabrike izgrađeno je 5.000 stanova. Stepen naplate poreza se udvostručava. Zahvaljujući Mercedesu i drugim fabrikama koji su povezane sa njegovom proizvodnjom, opština Kečkemet dobila je novih 20.000 stanovnika, ali i 100 km biciklističkih staza. Zbog povećanog broja stanovnika neophodno je i poboljšanje gradske infrastrukture. Umeđu vremenu, ističe zamenik gradonačelnika Jožef Gal, dobili su i fakultete za autoindustriju i električne automobile. Sve to uticalo je na povećanje plata, rast standarda, na povećanje broja kulturnih manifestacija i na rast broja turista.